Dosadašnji rod u poljoprivredi pokriva domaće potrebe, a stručnjaci najavljuju i mogućnosti izvoza u većem obimu. U Brodarevu kod Prijepolja otvorena hladnjača kapaciteta preko 1000 tona. Posle plantaža jabuka, trešnja kao voćna vrsta postaje sve interesantnija proizvođačima u Vojvodini. Bili su ovo najvažniji naslovi za danas. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Agrodan. Komšija, šta je bilo komšija, njiva ti nešto žuta, a? A jesi li busterisao? Nisam, a šta je to? Ej, pa zato ti je kukuruz tako žuti, mali, nikakav. A šta da mu radi? Gledaj komšija, eko booster, ovaj moj sve poprskao. I kukuruz, i soju, i repu, i mene. Ženo bre. Evo mene, jel ima? A ima komšu, ima. Eko booster, komšo. Pa sad ti im prska pola sela. Jel mogu uzeti ovu cijelu flašu? Može. Ajde, moću ja, može. Dosadašnji rod ukazuje na prosečnu godinu u poljoprivredi, što je dovoljno za domaće potrebe. Žetva pšenice na oko 550.000 hektara počinje za nekoliko dana. Bar pola miliona tona moglo bi da se ponudi strancima. Pšenice će, slažu se stručnjaci i ratari, biti za izvoz, za povrće i voće također su solidno poneli, tako da će domaće potrebe biti zadovoljene. Žetva pšenice, najvažnije žitarice koja je prošla jesen i sejana na gotovo 550.000 hektara, na samom je pragu, a stručnjaci prema novim rezultatima žetve ječme, koja je već počela, najavljuju kako bi kvalitet hlebnog žita također trebalo da bude vrlo solidan. Uz žetvu najvažniji posao za ratare, pune ruke poslovih dana imaju i voćari i povrtari koji skidaju kod ranog voća i povrća, pišu Večernje novosti. Rod malina, po kojima je Srbija poznata u svetu, također bi trebalo da bude veoma dobar. U Brodarevu kod Prijepolja otvorena je hladnjača kapaciteta preko 1000 tona, a u opremu i građevinske radove uloženo je ukupno 1.300.000 evra. Pored hladnjače planirano je i otvaranje poljoprivredne apoteke, a kao stručni saradnici angažovani su i tehnolozi iz Požege. Trenutno je zaposleno 7 ljudi, a planirano je upošljavanje 30. U hladnjače koje će raditi cele godine će se, pored malina, skladištiti jagode, kupine i šljive. Otkup maline je već počeo paralelno sa berbom, a trenutna kontna cena je 180 dinara za kilogram. Na teritoriji Prijepolja postoji preko 5 miliona zasađenih sadnica malina, a planiran bruto prihod je oko 6 miliona evra. Lokalna samouprava je prethodne godine pomogla investitorima sa 1 milion dinara uz obavezu da to vrate preko sadnica, a za tekuću godinu planirana su sredstva za subvencionisanje sistema za navodnjavanje i protivgradnu zaštitu. Voćarstvo u Vojvodini doživljava pravu ekspanziju posle širenja plantaža jabuka, trešnja kao voćna vrsta postaje sve interesantnija domaćim proizvođačima. Na Rimskim Šančevima, nadomak Novog Sada, podignut je moderan zasad trešanja kojim gazduje Poljoprivredni fakultet. Agroekološki uslovi terena u Vojvodini pogodniji su trešnji, tako da stručnjaci procenjuju da se mogu ostvariti veći prinosi od dosadašnjih, koji iznose 30.000 tona. Pored prednosti samog terena, trešnja je kao voćna vrsta izuzetno perspektiva u ekonomskom kontekstu zbog činjenice da je u svetu trenutno deficitarna. Ulogu u podizanju imao i Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, koji je obezbedio 700 miliona dinara za protivgradne mreže. Pored toga, do sada je iz pokrajinskog budžeta izdvojeno 70 miliona dinara za protivgradne mreže. Također, planirano je da se obezbedi dodatnih 40 miliona dinara preko rebalansa budžeta. Srbija do 2009. nije izvozila trešnje, ali u 2010. i 2013. je ostvarila prihod od 10,5 miliona dolara, dok se u 2015. očekuje zarada od 7,5 miliona. U nastavku emisije očekuju vas i sljedeće teme. Zaposleni u Poljoprivrednoj stručnoj službi u Prokuplju su, nakon ispunjenja svojih uslova, obustavili štrajk glađu. Iako su površine pod vinogradima u Matejevačkom kraju posljednjih godina svedene na minimum, postoje i oni koji ne žele da odustanu od proizvodnje.
Kada je proizvodnja voća u pitanju, na jugu Srbije opština Merošina sigurno je jedna od vodećih. Posebno mesto zauzima oblačinska višnja koja se gaji na površini od 2000 hektara. Voćari ne odustaju od uzgoja višnje i svake godine se beleže novi zasadi, međutim zadnjih godina javljuju se sve veći problemi sa bolestima ove voćke, kao i problemi u vezi cene i otkupa. Prema rečima stručnog saradnika za poljoprivredu opštine Merošina, Hranislava Stojanovića, izgleda da će i ova godina biti slično prethodnim. Oblačinska višnja na teritoriji opštine Merošina je dosta lošem stanju, loše je ponela rod, neishranjena, tako da očekujemo izuzetno male prinose ove godine. Iako je dobro cvetala? Ona je dobro cvetala privredno, ali je zbog te nedostatka te energije neishranjenosti prošle godine višnja dobra deo ona ostala neubrana, nakon 30% površine bila neubrana, tu ima i posljedice od grada, nije normalno formirala fertilan pupoljak i ona je cvetala, ali to je takozvani partenokarpni cvet koji nije zametnuo plod. Iako je rano za davanje prognoze što se tiče rodnosti, one nisu ohrabrujući i ove godine očekuju se prinosi ne veći od 5 tona po hektaru. Primjenom adekvatnih mera đubrenja i zaštite, višnjari mogu bar poboljšati kvalitet roda. Mogu sada neko interventno do hitno da rade đubrenje azotnim đubrima, ako pred kiše sad neke, da bi malo dobila ona snagu, energiju, vidimo da je dosta lošim stanjima, žut list, vidi se da je neishranjena višnja, i redovnu zaštitu. Znači, u ovoj fazi treba uraditi jednu zaštitu pre svega od surlaša, znači od ove koje od iliti u narodu poznat kao žižak, znači da plod bude normalan, da nije znači oštećen, i od kukumicisa, to je ta hronična boljka koja sad, evo, ove godine nemamo mnogo štete od monilije, ali mora da vodimo računa da sačuvamo list ove godine da bi imali normalni plodove, krupne, zdrave plodove. Desetkovana roda, niske cene otkupa, loša saradnja sa prerađivačima višanja, problemi su sa kojima se susreću višnjari iz ovog kraja. Jedan od njih je i Goran Ilić, voćar iz sela Balićevac, koji gaji ovo voće na površini od 6 hektara. Očekuju se neki, bog zna kakvi prinosi. Ja bih procentualno rekao da će to biti sigurno 50% manje prinosa no prošle godine. A za posljedicu toga svega ima izuzetno niska cena u prošloj godini, tako da mi proizvođači nismo mogli baš da se pripremimo, nismo mogli voćnjake da pripremimo, da budu u dobroj kondiciji. Na cenu ne utičemo mi, na veliku žalost proizvođači najmanje utiču na cenu. Tu bi zamerio prerađivačima koji se sa nama najmanje konsultuju i najmanje sa nama dogovaraju cenu, već oni dogovaraju cenu sa otkupljivačima ili prekupljivačima, kako god hoćete. Otkupna cena višnje i dalje neizvesna, ostaje samo nadanje poljoprivrednika da ona neće biti daleko ispod očekivanja, kao što je to bio slučaj prethodnih godina. Juče posle 4 sata štrajka zaposleni u poljoprivrednoj stručnoj službi u Prokuplju su nakon razgovora sa državnim sekretarom Ministarstva poljoprivrede Zoranom Rajićem i ispunjenja njihovih uslova obustavili štrajk glađu. Kako kaže direktor poljoprivredne stručne službe u Prokuplju, dogovoreno je da se zaposlenima isplate za ostale zarade za posljednji kvartal u 2014. potpišu novi ugovori za 2015. i da služba nastavi sa radom. Ukupna dugovanja prema zaposlenima iznose 13 miliona dinara. Čak 15 radnika sa fakultetskom diplomom i jedan zaposleni sa srednjom školom počeli su štrajk glađu juče u 9 sati zbog neisplaćenih plata od jula prošle godine i nepotpisivanje ugovora za 2015. zbog čega ima nisu bile i overavane zdravstvene knjižice. U Nišavskom kraju jedno od poznatih vinogorja je Matejevačko. Iako su površine pod vinogradima posljednjih godina usled bolesti i nedostatka materijalnih sredstava svedene na minimum, postoji i oni koji nikada nisu i ne žele da odustanu od ove proizvodnje. Porodica Bojić jedna je od onih koja se više decenije uspješno bavi vinogradarstvom, a ove godine smogle snage da površinu svojih zasada, koja trenutno iznosi 3 hektara, uveća za još 1 hektar. Mi smo od ranijih godina, znači i naši, moj deda i ranijih generacije, svi se bavili proizvodnjom grožđa, tako da je meni praktično bilo malo lakše da nastavim to, jer su već bile mašine sa kojim obrađujemo vinograde, da kažemo, bile su nam pristupne, mogli smo da nastavimo dalje. Planiramo i dalje sadnju, računamo da će ovo biti malo i uzor za neke mlađe generacije koji će se malo pokrenuti. S jedne strane govori da se ima perspektive, a s druge ne. Ljudi se veoma teško odlučuju za ovaj biznis jer za podizanje i trogodišnje održavanje jednog hektara vinograda potrebno je od 10.000 do 20.000 evra. Podizanje košta oko 10.000 evra.
jedan hektar. Znači tu je uključeno oranje, sadnja vinograda, sadnice, obrada do treće, četvrte godine dok se počne stubovi, nasloni, žica, sve to. Finansiranje iz poljoprivrede je bukvalno loše. Ne može toliko da se odvoji i za život i za ovo može da se živi od poljoprivrede, ali da se odvoji. Za podizanje novih vinograda i poslovnu saradnju sa proizvođačima grožđa zainteresovani su i prerađivači grožđa. Jedan od njih je i najpoznatija vranjanska vinarija Aleksić. Mi smo kroz udruženje i kroz razgovor sa vinarijama, mi smo našli strateškog partnera koji će da radije, znači voljanje da ulaže u vinograde, hoće da učestvuje u odabiru asortimenta, garantuje otkup za taj asortiment koji proizvedemo, hoće da učestvuje u nabavci kalema, u finansiranju. To je vinarija Aleksić iz Vranja. Znači oni su spremni i žele da finansiraju, iako su ozbiljni, ne prepuštaju to, evo vam radite, znači oni su stalno na terenu, dolaze, obilaze, savetodavno, treba neka pomoć, treba neka savjet, trebamo nekog stručnjaka da dovedemo ako treba, znači raspoloživi su u svakom smislu. Vinogradari sa ovog područja, uprkos skepticizmu i dozi nepoverenja, spremni su na saradnju i dogovor sa prerađivačima. Sem toga, vinarija Aleksić radi na zaštiti geografskog porekla vina, što predstavlja šansu da Niško vinogorje ponovo živi, naročito zato jer niška klima jedna je od najpovoljnijih za proizvodnju vina u Evropi, kako je davno rekao jedan beogradski profesor, ispitujući veliki deo Balkana i Evrope. Na samom kraju reč da i o vremenu u Srbiji i Republici Srpskoj. Vitofert Energy. Pokreće vaše biljke. U našoj zemlji je jutro vedro, u kotlinama i dolinama sveže, ponegdje maglovito, tokom dana sunčano i toplo, duva slab do umereno, u košarskom području pojačan jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 8 do 16, maksimalno 27 do 31 stepen. Uveče u severozapadnim, a tokom noći u centralnim i zapadnim predelima, na oblačenje sa kišom. Prema Republičkom hidrometeorološkom zavodu očekivano pogoršanje biometeorološke situacije u drugom delu dana doprineće pojačanju tegoba kod osoba sa respiratornim i cerebrovaskularnim oboljenjima. Glavobolje i osjećaj malaksalosti su moguće kod meteoropata, povećana opreznost u saobraćaju savjetuje se svim učesnicima. Sutra oblačno i osjetno sveže sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, očekuje se i veća količina padavina, krajem dana i tokom noći prestanak padavina i razvedravanje. Od četvrtka nakon svežeg jutra tokom dana sunčano i toplije. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas. Do skorijeg gledanja, prijatno i prijatan dan.